Poštovani predsjedniče Markoviću, uvaženi ministre Hrapoviću, direktore fonda Čirgiću, vaša ekscelencijo, velika mi je čast što sam danas ovdje ispred tima Kliničkog centra Crne Gore i u prilici da pustimo u rad novi linearni akcelerator. Ovo je još jedna potvrda da zdravstveni sistem Crne Gore i klinički centar ima zaista veliku podršku od strane vlade Crne Gore i predsjednika vlade gospodina Markovića i zahvaljujući ovakvoj podršci i ovakvim stremljenjima u prilici smo da otvorimo linearni akcelerator, najveću investiciju u protekloj godini u Kliničkom centru Crne Gore i uopšte u zdravstvenom sistemu. Pored ovoga, posjetit ću vas da u Kliničkom centru je u toku intenzivna edukacija kompletnog našeg kadra i analizirajući proteklu godinu moram da istaknem da pored, onako da kažemo, ustaljenih regionalnih centara u kojima su do sada naši doktori obavljali edukaciju, moram sa ponosom da istaknem da smo napravili sjajnu saradnju sa Kliničkim centrom Ljubljana i bolnicom AKH u Beču. Naravno, ovdje danas na ovom mjestu moramo da se sjetimo i naših onkoloških pacijenata i da kažemo da ono što nudi onkologija Kliničkog centra Crne Gore, da sigurno može malo koja onkologija u regionu. Svjedoci smo terapijskih protokola i mogućnosti koji su dostupni pacijentima u Crnoj Gori, a uz savremene metode i tehnike zračenja koje su sada dostupne, siguran sam i naravno struka to kaže da nema ni jedna ustanova u regionu da može na ovaj način tretirati onkološke pacijente. Naravno, sve ovo nije bilo moguće da nije bilo zaista velikog truda doktora sa onkologije, sestara, radiotehničara, svih zaposlenih koji su često i herojskim radom u 2 i u 3 smjene napravili izuzetan iskorak i pomoć i podršku ovim našim pacijentima i uopšte radu Kliničkog centra. Tako da se ovom prilikom posebno i njima zahvaljujem. U sljedećoj 2020. godini, kao što smo najavili, očekuju nas velike investicije u Kliničkom centru Crne Gore, naravno uz praćenje edukacije koje smo već formirali i koju ćemo da nastavimo da radimo u ovom trendu. Želimo da pratimo uspjehe naše države koja je prepoznatljiva u regionu kao država sa najbržim rastom i sa najboljim rezultatima. Želimo da i Klinički centar bude u korak sa takvim stremljenjima. Želim vam svima sa ovog današnjeg dana pri kraju ove kalendarske godine u ovom duhu, pozitivnom duhu nabavke nove opreme i planiranih investicija i razvoja Kliničkog centra u sljedećoj godini, da poželim srećne i uspješnu novu godinu uz ličnu, porodičnu i profesionalnu sreću. Hvala vam. Uvaženi gospodine Erakoviću, uvaženi zaposleni u Kliničkom centru Crne Gore, dame i gospodo, karcinom je vodeća bolest 21. vijeka, a činjenica da u Crnoj Gori godišnje od malignih oboljenja oboli oko 3000 stanovnika, podatak je koji traži jedinstven i odlučan odgovor zdravstvenog sistema i države u cjelini. Tačno je godinu dana otkad smo ovdje zajednički pustili u rad linearni akcelerator vrijedan više od 2,5 miliona eura. Kazao sam tada da ćemo ove godine obezbijediti još jedan približne vrijednosti kako bi u potpunosti eliminisali liste čekanja, a pacijentima omogućili da u vremenu ne duže od 7 dana od konzilijarne odluke dobiju termine za početak terapije. Ispunili smo obećanje pacijentima i po ovoj terapijskoj mogućnosti stali ispred svih kliničkih centara i bolnica u regionu. Dakle, nakon investicije koja prelazi 5 miliona eura u posljednjih godinu dana,
naša klinika za onkologiju raspolaže sa 3 moderna aparata, zbog čega gotovo da prestaje potreba za slanjem naših pacijenata u inostrane terapijske centre. Dozvolite da ovom prilikom pozdravim posvećenost menadžmenta kliničkog centra koji je uložio i trud i napor da obećanje koje sam dao u decembru prošle godine bude ispunjeno na zadovoljstvo naših građana i naših pacijenata. Vjerujem da se možemo saglasiti da je na današnji dan najbolji način zaokružen ovogodišnji investicioni ciklus u sektoru zdravstva. Posjetit ću, za nabavku najsavremenije opreme do sada smo izdvojili preko 10 miliona eura, pri čemu je u adaptaciju zdravstvenih objekata kroz projekte energetske efikasnosti uloženo dodatnih 5 miliona. Kontinuirano ulaganje u opremu i objekte pratilo je ulaganje u medicinski kadar. Planom specijalističkog usavršavanja za 2019. godinu opredijeljena su sredstva za dodjelu 108 specijalizacija i 35 užih specijalizacija, a za ove potrebe vlada na godišnjem nivou izdvaja preko 3 miliona eura. To znači da će sa brojnom savremenom opremom o zdravlju građana brinuti naši ljekari, oni koji su dostupni svakoga dana i to u našoj zemlji. Dame i gospodo, u mandatu ove vlade Crna Gora bilježi ekonomski rast po stopama koje su karakteristične za najrazvijenije zemlje Evrope. Brojne efekte takve ekonomske politike osjećaju svi građani, bilo posredno ili kao danas neposredno, kroz direktan doprinos kvalitetnijem sistemu zdravstvene zaštite. U prilog tome najbolje govori budžet Fonda za zdravstveno osiguranje koji će u narednoj godini biti slovom i brojem za 100 miliona eura veći nego na početku mandata ove vlade, odnosno 2016. godine. U takvom ambijentu stvaraju se uslovi za unapređenje položaja zaposlenih, prvenstveno kroz uvećanje zarada. Ipak to možemo činiti jedino u skladu sa mogućnostima koje postoje zahvaljujući kontinuiranom ekonomskom rastu i našem strateškom opredeljenju da istrajemo u konsolidaciji javnih finansija na srednji rok. Zbog toga sam svjestan i da predložena rešenja nijesu uvijek ona koja su očekivana, ali uz dijalog i partnerski odnos uvjeren sam da možemo doći, ako ne do najboljeg, a ono do povoljnog rešenja koje svakako nije konačno, već početno ili polazno. Uvažena gospodo, na samom kraju dozvolite da se još jednom osvrnem na povod koji nas je danas okupio. U trci za egzistencijom i dobrima bilo koje vrste zasigurno ugrožavamo i sopstvene živote. Karcinom je bolest i pošast savremenog društva koja ne bira godine, ali se može preduprijediti prevencijom i redovnim kontrolnim pregledima. Stoga će zdravstveni sistem koji svakog dana unapređujemo biti snažna potpora i servis za naše građane, posebno u pogledu prevencije i brze dostupnosti redovnih, kontrolnih i specijalističkih pregleda. Očekujem da ministarstvo i sve zdravstvene ustanove posebnu pažnju daju upravo ovom opredeljenju. Vlada će nastaviti da ulaže u medicinski kadar, opremu i objekte, kako bi oni bili još snažniji oslonac zdravijoj i zadovoljnijoj naciji. Hvala vam na pažnju i želim da se pridružim čestitkama direktora Erakovića za novogodišnje i božićne praznike. Odmorite, zaslužili ste, provedite vrijeme sa vašim porodicama, a 2020. godine na ovakav način kao u 2019. godini. Živjeli!